Virus korona je eskalirao i u Višegradskoj opštini, pa je za samo 15 dana registrovano više od 250 novozaraženih. Zbog svakodnevnog priliva velikog broja pacijenata opterećeno je ljekarsko-medicinsko osoblje, ali i laboratorija u Domu zdravlja u Višegradu. Ako bi govorili o brojevima, onda to su neki podaci oko 250 novozaraženih, s tim što su ovo nepotpuni podaci, jer smo sada u situaciji da se veliki broj ljudi testira u kućnim uslovima na brze antigenske testove. Neki su odgovorni i jave rezultat testiranja, opet mnogi to prešute, tako da procjene su da je ovaj broj možda čak i znatno veći. Kipina ocjenjuje da je klinička slika zaraženih blaža i da od ove varijante virusa korona rijetko dolazi do upale pluća. Komplikacije očekujemo kod ljudi koji imaju već neka hronična oboljenja i kod onih ljudi koji nisu vakcinisani. Ko je vakcinisan, kod njih su kliničke slike zaista blage i apelovao bih na vakcinisane osobe da jednostavno ne paniče, da sačekaju možda nekoliko dana da vidi kako će to sve ići. Virus se u ovoj varijanti manifestuje curenje na nos i grlobolja. To su znači dva manifestna sad znaka koja su dominantna. Nešto rijeđe kašalj, i dalje su te neke temperature koje nisu visoke. Ljekari Doma zdravlja u Višegradu pozivaju građane da se obavezno vakcinišu, čime će pomoći i sebi i drugima.